Od samog osnivanja Razvojne banke sve je upućivalo na politički brižljivo isplanirani kriminal. 15. juna 2006. godine federalna vlada imenuje nadzorni odbor banke i to bez saglasnosti Agencije za bankarstvo. Suprotno važećem zakonu o bankama, 3. jula 2006. godine privremeni upravnik banke Miralem Babajić nezakonito prenosi ovlaštenja upravljanja bankom na nadzorni odbor. Za predsjednicu privremenog nadzornog odbora izabrana je Ankica Kolobarić, poznatija kao supruga Branka Kolobarića, glavnog revizora Federacije BiH, koji će, koje li drskosti, biti imenovan u odbor za reviziju investicijske banke. Time je banka stavljena pod potpunu kontrolu. Pa kada smo se upuštali u analizu, nastanka investicione banke i postavljanja menadžmenta i organa uprave banke, našli smo neke nelogičnosti i nezakonitosti u postavljanju menadžmenta i organa uprave u investicionom, a kasnije i u Razvojnoj banci Federacije. U Agenciji za bankarstvo tvrde da je sve urađeno po zakonu. To tvrdi direktor sektora za rad sa bankama, koji je, gle slučajnosti, bio privremeni upravnik investicijske banke, prethodnice Razvojne banke. Na privremeni nadzorni odbor nije ni trebala davati, jer se zove privremeni, nije ni definisana. Tu je privremeni upravnik dao ovlaštenja tom organu, privremenom nadzornom odboru, da vrši određene funkcije. Samo jedan dio ovlaštenja za izbor direktora. Dakle, samo i isključivo za izbor direktora. Naravno, ni za što drugo nije ni trebalo, jer će taj nezakonito izabrani privremeni nadzorni odbor, kojem je važno je naglasiti, mandat istekao za direktora, imenovati Ramiza Džaferovića. Povratnik u kriminal Džaferović je prije toga moljakao svog stranačkog šefa da ga podrži u imenovanju. Nije to baš tako bilo. Ja sam primio jednu delegaciju stranačkih ljudi koji su pomilovani od strane visokog predsjednika, za koje su ukinute sankcije da mogu obnašati javne funkcije, i u jednom nevezanom razgovoru, kad je bila na dnevnom redu investiciona banka, popunjavanje mjesta direktora, i vjerojatno je to Džaferović postavio kao neku alternativu njegovog angažmana. 1. jula 2008. godine investicijska banka odlukom federalne vlade mijenja ime u Razvojnu banku, ali se nezakonite igre nastavljaju. Drskosti nema kraja. Naime, nadzorni odbor kojeg je imenovala federalna vlada je 5 dana prije nego će biti zvanično imenovan već donio odluku da Džaferovića postavi na direktorsku funkciju. Želite mi reći da je sve rađeno po zakonu? Što se tiče prijenosa ovlasti, da. Iako je federalna financijska policija upravo ovdje našla ovaj manjkavost. Nisam upoznao da je to. Da ima ikakvi manjkavost. A manjkavost ima i previše za jednu banku, posebno državnu. Uostalom, sada je potpuno jasno zašto je Džaferović od istrošenog političara postao rado viđen gost bošnjačkih tajkuna. Pritom je Džaferović i samom sebi omogućio ogromnu materijalnu korist. Nezakonito, mimo organa banke, Džaferović je usmjeravao novac firmama koje su zauzvrat morale ugovarati korištenje usluga njegove revizorske kuće. Od 2006. do 2008. godine banka je plasirala skoro 235 miliona maraka kredita. Uvidom u dokumentaciju utvrđeno je da je nešto više od 67 miliona maraka plasirano firmama kojima je reviziju uradila Džaferovićeva revizorska kuća. Za samo 2 godine na taj način je ostvaren prihod od 3,3 miliona maraka. Od ranije je bilo jasno da je u pitanju ne samo klasični kriminal, već i sukob interesa. Za sviju, osim za nekadašnjeg privremenog upravnika investicijske banke. Samo posjedovanje firme, privatne firme od strane direktora, nije u sukob interesa vezano za banku, osim ako u slučaju ta firma ne radi od poslove banke. Džaferovićeva revizorska kuća od prvog dana radi za račun banke u kojoj je Džaferović direktor. Naime, firmi Barit, D.D. Kreševo, odobrano je skoro 5 miliona maraka, a garancija je bila imovina Ferroelektra, iako je poznato da postupak privatizacije i prodaje nije bio realiziran. Kredit 1,5 milijuna maraka je odobren i rukavačkoj firmi FEN. U vrijeme odobravanja kredita Džaferovićeva revizija je od ove firme naplatila 100.000 maraka. Kredit vrijedan 7 miliona maraka odobren je i sarajevskoj firmi Lake,
koja je za reviziju Džaferovićevoj revizorskoj kući uplatila 27.000 maraka. GP Bosna Putevi su iz Razvojne banke dobili kredit u vrijednosti 4,5 miliona maraka, a Džaferovićeva revizija inkasirala je 81.000 maraka. Sve ovo utvrdila je i federalna financijska policija, čije je inspektore 3. marta ove godine Džaferović sileđijski istjerao iz Razvojne banke. Direktor Razvojne banke odjednom je ničim izazvan, napao inspektore omalovažavajući njihov rad, rad institucije u kojem rade, rad tužilaštva, rad države i državnih institucija Bosne i Hercegovine. Džaferović je odbio govoriti za naš magazin. Federalna financijska policija je dokumentirala da je Razvojna banka na čelu sa Džaferovićem odobravala kredite za koje nisu ustanovljene krajnje namjene. Od 110 miliona maraka, skoro 80 miliona dodijeljeno je privatnicima, bošnjačkim tajkunima za gradnju njihovih megalomanskih poslovnih objekata. Samo 30 miliona maraka odobreno je za zapošljavanje i privredni razvoj, kao što je slučaj sa MIMS grupacijom, u čijem ugovoru striktno stoji krajnja namjena kreditnog zaduživanja, a to je zapošljavanje. Kako rekao smo, najveći dio novca iz Razvojne banke otišao je na megalomanske građevinske projekte bošnjačkih tajkuna, koji na taj način, poput egipatskih faraona, za života grade spomenike vlastitoj veličini. Tako je firma Lejk u vlasništvu Nedžada Bubice, inače bliskog prijatelja premijera Brankovića i Bakira Izetbegovića, dobila čak 6 miliona maraka za izgradnju ove poslovne zgrade. 22 miliona maraka dobio je Avaz Rotopres u vlasništvu Fahrudina Radončića. Od tih para Radončić je napravio još jedan toranj u Sarajevu. Nepoznanica je i u koje je svrhe otišao novac u slučaju hotela Iliđa, vlasnika Alije Budnje. Za 2 miliona maraka odobrenog kredita navedena je svrha u ugostiteljstvu, ali bez dodatnih pojašnjenja. Tačno nakon godinu dana, ja mislim negdje 17.6.2008. godine, nama su odobrili 2 miliona maraka. To je za nas bilo dosta malo i mi smo se dvoumili. Da li da to povučem ili da ne povučem. A već smo ušli sa velikim radom što se tiče hotel Austrije i hotel Bosne i zatrbali su nam te pare i mi smo ušli. I ta 2 miliona, pre samo novu godinu, ta 2 miliona maraka smo povukli, to je već negdje godinu i pol dana smo mi čekali. Zanimljivo, Budnjo je za samo 2 miliona maraka uz pomoć bošnjaških političkih moćnika ispod svake cijene kupio čak 5 hotela na Iliđi, čija se vrijednost, uz pripadajućih 40 duloma zemlje, procjenjuje na više od 100 miliona maraka. Ali o tome kako se i uz čiju pomoć Budnjo dokopao iliđanskih hotela, detaljnije ćemo u nekom od narednih izdanja 60 minuta. Kredit vrijedan 7 miliona maraka dobila je firma Teleoptik Nedima Čauševića, koji trenutno parama iz Razvojne banke gradi importane centar na Marin dvoru. Čaušević je također jedan od najistaknutijih bošnjačkih tajkuna, koji se uz pomoć politike dokopao nekoliko prosperitetnih firmi. Sve su to razlozi zbog kojih su federalni financijski inspektori protekle sedmice izbačeni iz sjedišta Razvojne banke. Ja sam strašno iznenađen, kažem vam malo prije, ponašanjem i drskošću čovjeka koji može da maltretira ljude, koji on prima mjesečnu plaću koliko moji inspektori godišnju plaću, po mojim informacijama. Bez obzira na dokazani kriminal u Razvojnoj banci, federalna vlada, tačnije njen premijer Nedžad Branković, u svemu ne vidi ništa sporno, iako su umjesto otvaranja novih radnih mjesta u većini državnim parama građene zgradurine kao trajni spomenici novijoj bošnjačkoj eliti. Ne znam da se tako mogu kvalificirati poslovni rezultati Razvojne banke, o tome donose odluke jasno precizirane procedure, zatim procedure koje definiše Agencija za bankarstvo, koja definiše nadzor nad radom Razvojne banke i zakonom definisane mjerodavne institucije koje daju ukupne ocjene, a određene procjene o projektima kojima je dala podršku Razvojna banka u skladu sa zakonskom procedurom, stvari vjerojatno ličnih observacija i određenih vizura prizmi kako ko gleda projekte koje podržava Razvojna banka. To je mišljenje stav institucije koja ujedno je i skupština Razvojne banke i ex officio premijer je glavni čovjek Razvojne banke. Vjerojatno oni smatraju da je to ispravno, da treba tako. I meni je što se tiče izvještaja jasno da je 2+2=4. A šta je unutra, to ćemo mi da vidimo.
O malverizacijama u Razvojnoj banci još dugo će se govoriti i pisati. U međuvremenu nam je potvrđeno da se u bosansko-hercegovačkim tužilaštvima protiv Džaferovića već vode istrage vezano za zloupotrebe službenog položaja i ovlasti. Ove istrage se prema potvrđenim informacijama odnose i na poslovanje Razvojne banke. A da će Džaferović iz čitave priče, naravno ukoliko prethodno ne bude uhapšen, izaći enormno bogatije, dokazuju poreske prijave koje je zvanično dostavio za 2007. i 2008. godinu. U tim prijavama stoji da je direktor Razvojne banke samo u te dvije godine zaradio nevjerovatnih 804.000 maraka. Upravo da bi izbjegao odgovor i na pitanje kako je uspio za dvije godine zaraditi toliki novac, Džaferović je odbio stati pred kameru 60 minuta. Uostalom, čovjek koji godišnje u prosjeku zarađuje 400.000 maraka nema ni potrebu da komunicira sa novinarima koji nisu pod kontrolom kriminaliziranog režima.